Sada je tako uvijek bilo. Znači, do sada u ovoj prošloj plinskoj godini, očekujem da će tako biti u subvencijama koje će vlada objaviti, su se jednako odnosile subvencije na tržišnu uslugu plinom i na opskrbu plinom u javnoj usluzi. Tako da očekujem da tako bude i zato smo i predstavili ove cijene, rekavši da je naša ponuda, odnosno GPZO-a, Gradska plinara Zagreb opskrbe 10 centi jeftinija od ponude Međimurje plina u javnoj usluzi koje je objavila HERA prošli tjedan. Međutim, bez obzira na subvencije, ta razlika bi trebala ostati ista od 10 centi. Zato što su se do sada uvijek, a tako očekujem sada, jednako primjenjivale subvencije na cijenu i usluge i opskrbe plinom u javnoj usluzi i tržišne usluge.